Agencija za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine na svojoj internet stranici objavila je spisak serija lijekova koje se povlače iz prometa. Razlog su sumnje na prisutnost supstance pod nazivom nitrozodimetilamin, da je nalog o povlačenju određenih serija ranitidina, ranobela i ranisana stigao u apoteke, potvrdili su nam u gradskim apotekama Tuzla. Zvaničan nalog je stigao od Agencije za lijekove i medicinska sredstva. Opoziv lijekova je više preventivno, znači još uvijek ništa nije dokazano, samo su pronađene neke nečistoće u samoj aktivnoj supstanci, a rok je 7 dana znači da mi izvršimo svoju proceduru koju imamo u ustanovi, da postupimo po proceduri i da se vrati određena količina veledrogerijama. Cijelu priču o povlačenju određenih serija lijekova za želudac pokrenula je Evropska agencija za lijekove. Navodno se supstanca NDMA, koja bi mogla biti u nekim serijama pomenutih lijekova, klasificira kao tvar koja bi mogla uzrokovati rak, i to opet temeljem ispitivanja na životinjama. Podaci su koji su stigli iz Evropske agencije za lijekove. Količine koje posjedujemo su različite u zavisnosti od apoteke do apoteke u skladu sa našim potrebama. Još uvijek nemamo neki zvaničan broj koliko je to, o kojoj količini se tačno radi. Šta sa lijekovima iz kućnih apoteka? Jedino što mogu reći jeste da se obrate svom nadležnom ljekaru, znači ljekaru porodične medicine, koji će ga uputiti kako dalje i da li je to uopšte ta serija koja se razmatra. Iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine podsjećaju da su zdravstveni radnici obavezni agenciji prijaviti svako neželjeno djelovanje lijeka, kao i neispravnost u kvalitetu lijeka. Pacijenti koji su razvili neko od neželjenih djelovanja trebaju se obratiti svom ljekaru ili apotekaru radi savjetovanja o načinu nastavka terapije.